kad smo razmišljali o potrebi ovog uvoda, ono što smo imali na umu bio je taj rascjep konstantni koji postoji između nekog oblika bavljenja teorijom u akademskim prostorima i aktivističkog rada, gdje je postala neka vrsta obostrane sumnje koje smo mogli donekle i detektirati i naslutiti, gdje je aktivistički rad bio sumničav prema tome što bi bilo producirano u akademskim prostorima, jer imamo neku vrstu autoriteta koja se gradi, koja bi sad trebala reći tako stvari stoje, a imamo ljude koji direktno rade na raznim problemima i svjedoče svakodnevno raznim oblicima nasilja i zamjećuju određene niti, zamjećuju odakle to nasilje izvire i koji također kažu zašto bismo mi trebali sve te članke, sve te knjige, zašto nam treba netko izvana da nam objasni ono što mi već intuitivno znamo i ono što vidimo, pa neki od nas čak i žive neke fragmente svega toga što se zbiva. Ne samo da smo podrška, nego smo jedno i ljudi koji nešto proživljavaju. S druge strane, u akademiji, u akademskim prostorima postoji ta neka percepcija da je aktivistički rad nešto što je privremeno, nešto što se događa od danas do sutra, nešto što ne zastaje i nešto što je repetitativno u smislu da se neke pogreške, neki postupci jednostavno odvijaju iz početka, odnosno da nema neke evaluacije. Zašto sad radimo to što radimo? Zašto smo odabrali taj alat, a ne neki drugi koji smo imali na raspolaganju? I sad nema nekog trenutka gdje svi mi, iako smo nekad i simultano uronjeni u jednu i drugu priču, možemo zastati i da možemo neke stvari uvezati. I zapravo glavna boljka je ono čime ćemo se i baviti na ovom seminaru, kada se stvari prate i kada se pokušava ući u trag zašto ne možemo zastati i razmišljati, je ta odsutnost vremena. A naše vrijeme je konzumirano upravo time da osobe koje su u akademskim prostorima su također radnici i radnice koje moraju određenu kvotu ispuniti, imaju radno vrijeme. Radno vrijeme koje više nije osmosatno, nego koje se proteže i na čitave radne dane, zatrpano administracijom i sličnim. Ljude koji pokušavaju pohvatat što se zbiva ne samo u područjima za koji su sami zainteresirani, tim vrlo specijalističkim i malim komadima koje akademija diktira da bi se ljudi trebali baviti. Znači, ne uspiju čak nekad ni zahvatiti cijelu širinu da bi mogli nešto staviti u zemljitu, u društveno humanističke znanosti koje bi nešto trebale dati. I sa druge strane imamo aktiviste, aktivistkinje na terenu koji se iscrpljuju od rada i koji doslovno su neprekidno na telefonu, neprekidno pokušavaju rješavati situacije gdje ljudi neobjašnjivo nestaju iz policijskih stanica, gdje je nekome prijeti gubitak krova nad glavom i jednostavno se taj trenutak zajedničkog sjedenja teško događa, a nužan je i potreban. I sad možemo se vratiti na to zašto je nužan, odnosno uopće čemu teorija. Evo, ako idemo od toga da aktivistički rad, ljudi koji su u aktivističkom radu zamijećuju, da vide i primjećuju da se neke stvari događaju stalno, primjećuju da se uz neke grupe asociraju baš partikularni oblici nasilja. I što ako vam ja kažem da je to već početak teorijskog rada, odnosno da svi ljudi koji se bave aktivizmom se već bave teorijom? Kako? Zato što, znači, svakodnevno, ako ste bili u bilo kojem obliku aktivističkog rada, ste dolazili u doticaj s raznim situacijama. Razni ljudi dolaze iz raznih konteksta, imaju različite povijesti, različite puteve. Evo, recimo, ako uzmemo migracije, ako uzmemo znači, nasilje koje se provodi na migrantkinjama, migrantima, znači, primjećujemo da postoji koncentrirano nasilje policije, da postoji koncentrirano nasilje putem birokracije, putem dokumenata, da ljudi kada uspiju proći tu fizičku i administrativnu granicu, da se suočavaju sa drugim oblicima simboličkih granica unutar obrazovanja, unutar sfere rada i da se konstantno, da je to nasilje moguće gledati kao neku vrstu snopa. Te situacije formiraju snop. I time što aktivistički rad prepoznaje da postoji neka vrsta snopa, odnosno da postoje poveznice među individualnim scenarijima i među različitim biografijama, putevima, kretanjima, zapravo apstrahira, kreira se neka vrsta obrasca i vi ste već zapravo na području teorije. Znači, izvlačite komponente koje su zapravo dijeljene i evaluirate ih prema
kontekst u kojem su se te situacije dogodile, da biste rekli, ok, ovaj komad je bitan i ovaj komad je u takvoj i takvoj vrsti odnosa prema raznim razinama institucionalnog funkcioniranja i rada. I sada, znači, ako se aktivistički rad već bavi teorijom, čemu uopće akademija? Možemo odbaciti, možda je dovoljno da mi sami evo sjedimo, da pokušamo steći tu vrstu kolektivnosti i raspravljati, ali znači, kao što znate, sa bilo kojom vrstom diskusije, sa bilo kojim oblikom pokušaja razmišljanja o nečem, ništa ne zaustavlja ideje, ništa ne zaustavlja impulse, ništa ne kontrolira neke naše primarne reakcije na nešto, kao što su bijes, ljutnja, neka naša osobna iskustva s kojima dolazimo kao ljudi koji pokušavaju biti podrška u raznim situacijama, gdje nas, što nas dovodi do nekakvih pretpostavki, predodžbi, i ništa nam napravo ne kazuje, niti nas tješi da te predodžbe i uvjerenja i pretpostavke su zaista takve da su utemeljene u stvarnosti. Mi nemamo nikakvu kontrolu da ono što mi mislimo i smatramo da jesmo, že jesmo u pravu, ali nemamo nikakav način da budemo potpuno sigurni da je situacija takva i takva. Bitno nam je prvo evaluirati kakva je situacija da bismo onda mogli predlagati bilo kakve načine transformacije te situacije, odnosno bismo mogli gledati prema naprijed šta želimo napraviti da naši životi, odnosi u kojima su zahvaćeni, drugačije izgledaju. Stoga nam je potrebno nešto što bih ja rekla disciplinirano razmišljanje, odnosno i ta disciplina je isto nešto prema čemu treba imati određenu dozu skeptičnosti. Kao kad uvedemo akademiju u prostor kao mjesto gdje se producira znanje, ali uvedemo također i neke oblike aktivističkog rada kao što su NGO i partije ili sindikati, mi imamo zapravo formalizirane forme organiziranja i formalizirane forme promišljanja. I te formalizirane forme imaju neke svoje scenarije kako raditi, kako zagovarati, kako djelovati, kako se organizirati, kako misliti. I nešto od toga nam je potencijalno korisno u nekim trenucima, nešto od toga je zapravo zagušivanje nekog pravog razgovora, ali ono što zapravo možemo naučiti od toga kako se radi teorija i zapravo od akademije kao takve je kako misliti. Kako misliti ne dolazi prirodno i ne dolazi spontano nikome od nas. Znači, da, osjećamo stvari, mislimo o stvarima kretajući se svijetom, ali to je nešto zapravo što se uči. Znači, uči se struktura razmišljenja, odnosno da smo u stanju kako se prikupljaju određene činjenice, kako se vrednuju određene činjenice, kako se interpretiraju određene činjenice, kako argumentiramo neku poziciju. Sad, bez obzira krećemo li se raznim neformalnim aspektima djelovanja ili smo u tim formaliziranim, rigoroznim strukturama koje također moramo rastakati i o kojima moramo kritički misliti. Znači, pozivam vas da kritički mislimo i o NGO-ovima i sindikatima i partijama i akademiji. Znači, nijedan autoritet ne uze zdravo za gotovo, ali moment kritike je moment razumijevanja. Odnosno, ako želimo ući u nekakvu kritičku, angažiranu raspravu sa bilo kojim prostorom i gledat kako otvara prostor da se nešto radi ili kako zagušuje prostor da se nešto radi, potreban je nekakav set vještina kako to činiti. Ono što je dobro je to što se te vještine daju naučiti. I neki od nas su imali prilike steći neka znanja upravo se uspijevajući se probiti kroz taj akademski prostor. On je visoko privilegirano mjesto i zbog toga je pitanje kako rastvoriti, odnosno osloboditi znanja koja su tamo proizvedena i koja su nam relevantna i vratiti ih, operacionalizirati ih tamo gdje pripadaju. I može tu recimo dobra paralela s onim što se radi evo danas kad imamo cijelu priču oko COVID-a i pandemije, gdje imamo ljude koji nastoje popularizirati znanost, odnosno približiti ljudima što znači cijepljenje, zašto je cijepljenje bitno, zašto se držimo određenih epidemioloških mjera. Također, razmišljati možda o teoriji na taj način da imamo produkciju teorije, ali moramo imati također moment komuniciranja teorije. Komunikacija teorije i produkcija teorije nisu jedno te isto. Znači, naravno da kad sudjelujemo u procesima stvaranja nekog znanja,
da je neke koncepte potrebno precizirati, potrebno ih izbrusiti, da možete nešto zahvatiti dublje. Ista stvar kao sa alatima koji se koriste za obradu zemlje ili za obradu neke cijevi. Jako je bitno da je taj alat zakrivljen na određeni način, da može nešto zahvatiti, da ima određenu širinu, da ima određenu oštrinu. Ista stvar je i sa konceptima koji nam služe da bismo neke stvari razumjeli kako funkcioniraju, pa da bismo onda iz toga mogli gledati koje su neke mogućnosti da djelujemo na trenutnu situaciju. Znači, ono što je po meni tu recimo nužno pitanje je kako prelit ono što je korisno i što je razvijeno u akademskim prostorima, također u aktivističku sferu, i s druge strane kako iz aktivističke sfere prelit znanja koja su tamo proizvedena u akademske prostore. Znači, radi se o obostranom momentu, jer svaka teorija je kolaborativni rad. Znači, akademija upravo u tom neoliberalnom kapitalističkom modusu zahtijeva tu individu koja će potpisati članak, koja će zapravo klejmat neko znanje i reći: ok, ovo je moj doprinos, to će biti natuknica u biografiji, nešto što će omogućiti napredovanje, kretanje cijelom tom mašinerijom, ali zapravo svako društveno-humanističko znanje pogotovo, znači društveno-humanistički rad je nešto što je jako isprepleteno i duboko vezano u zajednice koji se to direktno tiče. Znači, razmišljanje, primjerice, čućete i od Anite o teoriji socijalne reprodukcije, gdje je bilo važno vidjeti kako izgleda rad žena, kako se eksploatira, kako zapravo to koristi kapitalističkom sustavu kao takvom. To smo jedino mogle kao istraživačice, kao znanstvenice napraviti time što smo svojom prisutnošću, odnosno time što slušamo jedne druge, što učimo jedne od drugih, i ta iskustva se prerađuju. I tu je, mislim, isto jedno važno pitanje koje se otvara, je to pitanje govora. Tko o čemu govori i kada? Znači, sad vidimo taj trenutak što to znači zapravo autoriteti u cijeloj priči i ta potreba za dezintegriranje autoriteta. I u aktivističkom radu se često nalazimo u situaciji da nosimo ljude sa sobom, i to ne nosimo samo ljude koji su nam po nečem slični, čija zapravo iskustva su bliska našim iskustvima u detalj. Primjerice, znači osoba koja je queer i koja ima neki fragment, neku dozu bliskosti sa queer iskustvima, govoreći o tome koje su recimo potrebe queer osobe i situacije u kojoj se queer osobe nalaze. To je već onako faza obrade, faza tvorbe teorije, zato što iskustva su heterogena. Kad govorimo o ženama, o queer osobama, o migrantkinjama, migrantima, mi govorimo o cijelom jednom bazenu raznolikih iskustava i znači uzimamo ono što smatramo u nekom trenutku relevantnije, što možemo uvezati sa sustavom kao takvim. Ono nasilje koje je pojedinačno, koje prepoznajemo da je moguće u vezi sa nekom institucionalnom razinom, gdje vidimo recimo da su dokumenti neko mjesto gdje se događa neka vrsta prijepora i neka vrsta raspadanja naših egzistencija, kada su u pitanju i beskućnici i beskućnice, kada su u pitanju migrantkinje, kada su u pitanju trans osobe. Pokušavamo graditi zapravo empatiju koja će nadilaziti čak tu potpunost naših osobnih iskustava. Tako da mi sudjelujemo u teoriji time što se distanciramo sami od sebe. Znači, kad radimo, ili bismo se trebali distancirati sami od sebe kada radimo kao aktivistkinje, aktivisti, kad pokušavamo biti podrška. Jer nužno u toj privilegiji javnog govora, toga da se bilo tko od nas ovdje nađe za mikrofonom i povjereno mu je da priča o nečemu, nama je povjerena odgovornost za jako puno ljudi koji nisu tu i koji nisu imali taj mikrofon. I slijedom toga ta apstrakcija je potrebna. Tako da ono što želim reći, što mislim da je važno ponijeti, je to da ta razlika između teorije, teorijskog rada kao nečeg čime se bave istraživači, istraživačice, akademija, slično, i aktivističkog rada je umjetna. Odnosno, teorija već kreće kroz aktivistički rad i svaki odgovorni rad koji zapravo teži tome da bude aktivizam, odnosno da teži da nešto mijenja, je rad koji simultano i promišlja. Znači, gdje promišljamo ono što radimo. Ovo što je već na početku izneseno,
ono što nas koči nekada bismo mislili upravo je sustav, strukture u kojima se nalazimo. Upravo ta iscrpljenost, umor, gdje većina ljudi nema jednostavno taj mali dio da posegne za knjigom, ali zato i ne možemo se individualno, individualistički baviti aktivističkim radom, nego ovisimo o kolektivima, ovisimo o tome da budemo kolektivi, zato što će svatko od nas neki komad svog vremena potrošiti na to da stekne neko znanje, da prodre do neke literature, da vidimo zajedno da to sve stavimo na hrpu i da vidimo što sa time. Znači, mi svi neminovno ovisimo jedni o drugima. To je zapravo način na koji bi vas i pozvala. Onako, mislim da je to jako bitno da se tako razumije bilo koja forma aktivističkog i teorijskog angažmana, odnosno teorije kao integralnog dijela aktivističkog angažmana, je da razmišljamo o tome kako zajedno raditi da sjedimo sa tim znanjem, da nešto radimo sa tim znanjem i da ne svatko u svojoj sobi. Znači, to više nije borba za svoju sobu, to je sad borba za nekakav zajednički prostor u kojem se sad nalazimo i svi skupa i zapravo ovim želim i otvoriti da krenemo promišljati na tragu ovoga. Hvala vam.